Ja si mal de Sava je Bojan. Sva mi Đura sa kanala Đura. Danas igramo GTA, ali pazi foru. Igramo GTA, a ja ću da stavim povez preko očiju, a moja devojka će da me navodi kako da vozim da ne obijem nikoga. Da, znam da su drugi YouTuberi to već radili, ali ja ću da kopiram. Eto, može mi se. Šta uopšte znači kopirati nešto? Sam ja uzeo njihov video i stavio na moj kanal? Nisam. Prš, počinjem. Da, poenta ovog videa je da pokažemo svima da treba da veruju svojim ženama i da to tako rade. Hvala vam. Uđe u auto samo. Stavit ćemo masku. ACAB masku. Ajde sad. Ajde. Ajde. Gde su? Ispred tebe su ljudi, daš levo. Malo u rikverc ili? Malo u rikverc. Pa to moraš mi reći. U rikverc još. Još. Još, pa stisni dalje. Dobro. Levo sad motaj. Levo i pravo, pa ne možeš samo levo da. Stani. Ajde rikverc skroz. Stani i opet imaš od rikverc. Motaj levo i pravo. Što ne vidim put ispred tebe, već ono vidim direkt. Dobro, jel vozim? Ne voziš, stojiš A! mesto. Zašto? Pa zato što nisam da voziš. Pa kako držim V? Pa stojiš u mesto, u bankinu si se parkira, tamo, gde samo si u rikvicu otošao. Eno, ubi devojku. A, kuda? Levo, pravo. Eno, stani! Čekaj, stani! Ajde, pravo i na desno malo. Brate, kada ovi šetaju po plaži, ne možeš tu... Ajde, mani što šetaj po Pa plaži. stao ti lik ispred tebe, pita te šta radiš. Pa zgazi ga, bre. Kuda? Eno, udario ti, izbacio te iz auta. Izbacio mi iz auta? Da. Eno, on će u kart sada te tu. E, jebaću ti, ma. E, sad ću ti jebati, mam. Mene si našao. Mene diraš, a imaš koronavirus. Nismo ni krenuli, već si gubio, pa A, stavi masku! ja! To je Isus. Šta je to? Pa Isus. Kakav Isus? Pa viš da je Isus. Pa šta te tuče Ne, Isus? bravo majmune, sprdaj se sa Isusom na današnji dan. Ajde, poslom što mene tuče Isus. Ja, edi pravo samo. Pravo, može. Zašto ne vidim iza tebe? E tako, okej, okay, miš da lepo vidim iza tebe. Dobro sam. Ajde pravo. Malo desno i pravo. Drži to da ideš pravo. Desno. Pa nemoj eno, nije eno, ne postoji komanda eno. Eno, šta sad? Svirni, imaš da svirneš? Nemam. Čekaj onda da prođe. Pa ide ti lik u tebe namerno. Pa obilazi, ajde. Pravo. Ajde malo levo i pravo. Još malo levo. Evo i ona će ti izbaciti ovo. Malo levo. Pravo, drži to dugme, brate mili, na A onda će desno. dati gas. A! Evo. Gde sad? Kontejner priko. Ajde, desno. Idi rikvrci između dve klupe si. Rikvrci na levo motaj. Evo, to si Na levo rikvrca, desno pravo. Ništa ne razumem. Gde sad? Rikvrci levo u isto vreme. Tako. I desno i pravo. E, i sad malo na levo i pravo. Levo drži da se ispraviš, pravo. Levo i pravo. Aj, tako. Ja. Aj, no, što more. Aj, da rekorci levo. Rekorci desno. Pa je levo ili desno? Kuda? Rekorci. Još rekorci levo. Pa ja više u rekvrc vozim nego napred. Ej, kur ti levo. Ej, sad pravo. I pravo i desno. Dobro, ja sad rekvrci levo.
Pravo i desno. Dobro je! Eno ubio ljude. Desno, levo. Jesi ti debil? Eno izbacio te mi kopi. Opet me izbacio. Jeboći ti, mamo. Crnjo. Mene si našao, a znaš da sam ja crnac. Ode šoferka. I policija me vije. Ajme, sad će biti veselo. Ajde. Kuda? Pa okej, nije auto. Levo, levo i pravo. Drži levo i pravo isto vrijeme. I sad vozi pravo se. Ajde. Okej, ajde još pravo. Pazi, levo. Levo, levo, džuro. Pravo sad. Ne, pa desno. Indiki kući levo. Stani. Pravo i levo. Dobro, stani, pa nemoj, eno policija. E, dobro, prošao si. Kvrci levo. I onda brzo desno i pravo. Pravo, pravo. Desno. Ubio si još jednog Isusa. Ide ki kvrc. Eno, pucaju te, eno, ubili su te. Nismo prošli 100 metara od početne tačke. Ne veruj ženi koja laže. Ne možeš brati, ja ti kažem, lijevo ti se okreneš skroz za 360 stepeni. Ću još jedno. Ajde. Bolnicu me poslala. Poteži, stani. Stani, ne znaš kod ti je. Evo, šta ti je sad? Evo, Porsche. Aha, a sad si izgubio bojicu. Ju, oče mi je bolno. Dobar dan, karte na pregled. Audi. Ajde, stavi sad to na oči. Čekaj da me ne stigne taj, viš da je lud. Pa pobego. Ajde sam. Ne, pa sad da nema toliko pešaka, sad samo voziš pravo. Malo na levo. Desno, pa ne toliko na levo, prošli put si... Eno, onda žena u... Ajde, desno, pravo. Dobre, malo levo, malo. Malo, desno. Desno, desno! Ti mene jebeš. Sad si se okrenu u suprotan smer. Kuda? Pazi, stoji tu dako dok ne prođe auto. Kuda? Ajde sad levo i pravo. Rikrci, desno. Dobro, stani levo i pravo. Dobro, pravo, pravo, pa... Levo i pravo da bi se ispravio. Eno, ubio si ženu. Je li vozim? Voziš, pravo, aj, ja. Ubio si pola grada. Je li vozim? Voziš, voziš. Ne, desno, desno, desno. Je li vozim? Voziš, voziš. Šta je sad? Rikvrc i desno. Pravo i desno. Pa je pravo i desno, ne rikvrc i desno. Pa prvo rikvrc i desno, onda pravo i desno. Sad rikvrc i desno. Pa li ćeš auto. Sad samo pravo, aha. Ajme, kako sad ti izvučemo odatle? Nemoj ti ja. Policija? Nije rikvrc, već si upao između drveta i zida. Dobro, ja sad. Aha. Kuda? Rikvrc. Rikvrc je levo. Eno, policija te vije. Rikvrc je desno. Pravo, mamo. Pucaju te opet. Beži! Beži ti, šta ja da bežim? Levo, levo, pravo. Džuro, brate, mi nemoj ideš ovako, popreko. Ne vidim. Pa, ne, normalno da ne vidiš. Idi, rikvrc. Puca me neko. Puca te, da. Rikvrc idi. Aj sad pravo. Gurate, gurate, ne da pomeš. Tako, levo, levo, levo. Šta je bilo? Vidit ćeš kako me šede to. Idi, Rikvrc. Policija ti za leđa bukola u parkingu. Idi pravo, pravo i desno. Pravo, pravo, sada samo pravo. Pravo, malo levo, malo levo. Desno, malo. Sad samo pravo, malo desno.
Malo desno, Đuro. Pravo i desno. Tako, pređi preko auta, go mu jebe mantak. Ajde! Malo desno. Pa nisam te zvala da gledaš, nego da me naučiš. Ajde, levo i pravo. Da te naučim. Pa ja bavim se ja da te naučim. Ajde, pravo vozi. Pravo i malo levo. Mislim da ovaj svoj auto sam zanosi kako si ga puta udarila. Ajme, ušao si s policijom. Učao svakak. Idi regret. Ajde sad des, levo i pravo. De, levo, de, levo. Pa tako ti mene kad učiš da me voziš. Kuda? Pravo, pravo sam. Malo desno, malo. Tako sad pravo. Desno. Dobro je, dobro je, pravo sad samo. Ajde još malo, levo, malo, malo. Samo da okreneš smjer, ne da ga okreneš skroz. Eno, spucu se upalo. Gde sad? Sad nigde. Okreni se desno. Pravo, desno, malo desno. Desno, ne levo. E sad će policija zavezati. Ubit će me! Pa znam da će to biti kad si glupak. Ajde, dajmo, pucaj ti u glavu. Me ubio? Desno, ušao te, pa nije još. E sad, desno. Ubio me. Pogledaj u to. To bi bilo to za ovaj video. Poruka dana. Ne puštajte devojke da vam upravljaju. Ne puštajte devojke da idu iz kuhinje. Sada vam kažem ljudi, to je bilo to od mene za ovaj video, a mi se vidimo u nekoj sljedećih epizoda. Ne zaboravite, kliknite like, subscribe i šta još? Kao share neki. Kao da je neko nekad u životu nešto share-o. Komentarišite. Komentarišite. Napišite prvi. Ajde, poz.